Miloje, šta mislite o ovoj odluci služenja vojnog roka na 75 dana? Ja sam za, ali jedini problem ako te ako te regrutuju za rat, pa se toga većina boji. Gledaj, Milane, to je besmisleno razmišljanje. Ako bude rat, kakva ima veze da se služio, ni služio, burazero ideš u rat. Koju vojsku su služili momci prije prvog svjetskog rata? Ima oni koji su ratovali u balkanskim ratovima, Ako su stracali za to, ali momci koji su bili mladi, nikako u vojsku nisu služili. Došao prvi svjetski rat, brate, ideš u rat. Koji u vojsku su služili oni prije drugog svjetskog rata? Nikako, ideš u rat, ideš, brate, jer je rat. Niko te ne pita, ideš u rat. Pa bolje ti je da si oslužio u vojsku i da znaš nešto o tome, a ne ko magarac da, da poginješ umeći ramba. Šta mislim o tome? Naravno da treba... S tim da sam ja bio za to da to bude tri mjeseca Ali ovo je dva i po mjeseca, ok, slično je, u redu je Tri mjeseca je dosta Pješaljinska obuka je mjesec dana Još stručna obuka, i toga Sada zavisi, ja sam imao obuku Sedam mjeseci Ali dobro, bio sam U takvoj službi Nema tu šta, potrebno je, ljudi Potrebno je Potrebno je i za državu i za narod a potrebno je i za te monke i djevojke koji budu bili u vojsci. Shvatit će oni da, mi, da im je to dobro. Turbo Hands, vi izgleda, očito ne razumijete jednu stvar. Um, um, počitavate mi to što bih pustio djete u rat, pa kažete, pa bolje i da budem okupirana, ali da sam živ i zdrav, kao i moja porodica, otešao bih u inostranstvo s porodicom da ne daj Bože počne rat. Ama čovječe, evo, bili su okupirani, pa su čitavu gimnaziju izveli, I Sve džake gimnazije u Kragujevicu izveli i streljali. Ali eto, bolje da su ukupirani da ne idu u rat. Neće ići u rat, ali će biti streljani. Neće ići u rat, ali će biti poklani. Neće biti u rat, ali će biti svi zgurani u crkvu i cijelo selo i popaljeni. Ali eto, ne idu u rat. Ja ne razumijem vas ljude, mislim, stvarno, ste toliko nerealni. Šta vi mislite? Vi stvarno mislite da su ratovi tako kao, kao video igrice neke? Kao, pa okej, okay, znaš prosti vojniče suprotne vojske i nepreteske, ali ja ne ratujem, mene nemoj, to mene ne zanima. A on kaže, ne ratuješ, okej. Okay. Si stvarno, je moguće da ste toliko nesvjesni? Da stvarno živite u nekim filmovima, u nekim videoigricama, ili nečem, stvarno toliko nesvjesni? Pa ko te pita da li ti želiš da ratuješ ili ne želiš? Ubićete! Ubićete! i tebe i tvoju djecu i silovaće ti ženu i zahvaće ti djete ispred tebe i ubiće na kraju tebe ali ti nećeš da ideš u rat jer ti si pacifista halo u stvari stavljaj briga nemojte da idete u Bože, kako nerealno razmišljanje. U čemu vi živite? U kako vi svijesti živite? Svi vi koji kao, ne, ne bih ja, ne, ne, ne. Pa ko te pita da li bi ili ne bi čoveče? Ali ako slučajno zbog ovoga misli da sam ja za ratove, pa onda je to još veća glupost. Naravno da nisam za ratove. Ali kada te napadne neka sila, pa moraš da se braniš. Ali molim te, kaži lavu kada budeš sa ženom i djecom išao na safari u Afriku. Evo, kada sa ženom i djecom budeš išao na safari u Afriku I napravite pauzu ispod nekog drveta da pojedete sandvič Jer niste mislili da baš na tom području ima čopor lavova I dođe lav sa se galopom na vas I kaže, sad ću da vas pojedem wow! A ti kažeš, ne moje lave, mene znaš Ja sam dobar čovjek, ja sam pacifista i ja ti neću raditi ništa nažao. A Lav ti kaže, vau, wow, tebi ću da ostavim za kraj, prvo ću da ti smažem ženu i djecu. Ili ćeš da se boriš. Iako ćeš da izgubiš protiv lava, nema veze. Ali ćeš svojom borbom možda da daš, da kupiš sekund ili dva svoje ženi i djeci da ulete u neki, neki kombi ili nešto i da se spasu, da ostanu živi. A ti ćeš da pogineš. Nema veze, poginućeš. I to jeste poenta. I jeste poenta da kao muškarac i otac da se žrtvuješ za svoju ženu i za svoju djecu. Da! Ali ne samo za svoju, nego i za ženu i djecu od susjeda i od onog drugog sela i od cijele države i cijelog naroda. Jer ako ne budeš ti to radio i ovaj, i onaj, i onaj, svi će stradati i nestati. Toga niste svjesni. Šta? Neće nas jer mi smo pacifisti. Bože, kako nerazumno. Neće mene lav da pojede, jer znaš, lave, ja volim životinje. Pa to je razmišljanje ovih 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 volk vegana otprilike. Ovih umobolnika sa zapada. Neće mene, znaš, ja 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 nisam nikada zgazio mrava. Nema problema. Kaže lav tebi, neću ni ja da zgazim mrava, ja ću da pojedem čovjeka. <laughs> A tako kaže i onaj vojnik manijak koji ti je došao upao u tvoje selo i tvoju državu. Isto to kaže. Ne gazim ja mrave, ja gazim ljude. I meljem ih. I ako vi mislite da, zato što ste vi dobri i vi ne želite zlo drugima, da drugi ljudi to ne žele vama učiniti, Vi niste svjesni u kom svijetu živite. Apsolutno niste svjesni u kom svijetu živite. Naravno da se morate boriti. I ratovati. Ne, okej, okay, vi lično možete podići svoju guzicu, svoju ženu i djecu i otići na Novi Zeland. Možete. Sretan put. Ali to ne mogu svi. To ne može cijelokupni narod. Ne mogu. Ne, možda što ne žele, možda bi željeli ali ne mogu, nemaju sredstva za to moraju da se brane moraju da se brane e pa kad moraju da se brane braniću ih i ja a ja bi mogao da podignem svoju guzicu i da odem gdje god hoću ali neću jer to nije pošteno nije dobro nije ni bogo ugodno da ja svoju guzicu izvučem i da pustim njih na cjedilu koga? Ok, sklonit ću svoju porodicu. Koju porodicu? Najužu? Da. Hoću li skloniti cijelu rodbinu, familiju, braća, sestre, tetke, stričeve i njihovu djecu? Neću, ne mogu sve. Aha, znači nije ti stalo do tetaka, stričeva i njihove djece, oni mogu da poginu slobodno i da budu silovani i ubijeni. Nema veze koji šiša. Oni nisu moji. Po toj logici nisu tvoji. Pitno je da svoju guzicu izvučeš. Okej, okay, stalo mi je da teta kada stričava, možda ću nekoga od njih, brata od tetke ću da izvučem, eto, dovoljno je od mene, dovoljno je mene. ja sam sve učinio što je u mojoj moći. Ne, nije burazirano, nisi učinio sve što je u tvojoj moći. U tvojoj moći je da obučeš uniformu, da staviš okvir i da repetiraš pušku. To je u tvojoj moći. I da spasiš i brata od tetke koji ima 13 godina, i tetku svoju, i strinu, i susjeda, koji ima 70 godina, da ih sve spasiš. Ali ne. Nego ćeš da li gdeš dupe i da odeš u Njemačku. Pa dobro. Ok, svako ima svoj izbor. Imate svoj izbor. Ali taj izbor je pogrešan. Nije možda pogrešan za vas lično iz sebičnog ugla. Naravno, svako može biti sebičan. U redu je ali je pogrešan iz moralnog gledanja na stvari. Pogrešan je iz, iz kako hoćete, religioznog, iz, iz vjerskog, iz bogobojažljivog gledanja na, na život i na stvari. Šta mislite da će Bog da vam pravda to što ste dikli svoje dupe, ostali cijeli narod na cjedilu da, da iskine, da bude poklan, ali vi ste se ocelili na Novi Zeland i uživate pecajući ribu u vodama glečera koji se tope.